Sa prikupljenih 620 potpisa svoju izbornu listu u opštinskoj izbornoj komisiji u Šidu za predstojeće izbore podnela je grupa građana Alternativa za Šid. U predizbornoj kampanji predstavit će svoj program, a nosilac liste Dragan Gutić ovom prilikom je izjavio. Mi smo danas predali u ime grupe građana Alternativa za Šid izbornu listu pod nazivom Grupa građana Alternativa. Predali smo preko 620 potpisa, konkurišemo sa 20 kandidata odborničkih. Moram u ovom trenutku reći da smo uz mnogo peripetija uradili dobar posao, s obzirom da smo imali prilično problema prikupljajući potpise, pre svega opstrukcijama raznih ljudi, tako da možemo biti zadovoljni nivom posla koji smo odradili prikupljajući potpise i nivom posla danas koji smo prijavili prema ovom redosledu. Ukoliko bude sve u redu sa listom, mi bi trebali da budemo redni broj 5, koliko će biti učesnika u kampanji i koliko će biti učesnika na izborima za odbornike Skupštine opštine Šid. Na izborima 21. juna 2020. godine vidjet ćemo još do kraja i moram samo još naglasiti da naša izborna lista Alternativa u fokusu ima razvoj i napredak opštine Šid i mi konkurišemo samo za Skupštinu opštine Šid. Mi ćemo kroz svoju kampanju i kroz svoj rad i trud u narednom periodu pokušati da vratimo nadu i mi uvek poručujemo da sa brojem 5 ima nade. Izbori će biti održani 21. juna, a opštinska izborna komisija izborne liste primaće do 5. juna.